Uglavnom, znači, meni je djed pričao da su grčki pomorci oko 6. stoljeća prije Krista uplovili u ušće rijeke Po u Italiji. Tamo su osnovali trgovačku postaju Adriju. Rimljani su to more zvali Mare Hadriaticum, Mlečanim Mletačkim zaljevom, a Hrvati Jadransko more ili jednostavno Jadran. Znam to, a jel ti znaš da je Jadran duboko umočen u europsko kopno, pa su se mnogi otimali za njegovo prostranstvo, zbog nekakvih strateških interesa. Bog! Čujem da pričate o našem divnom Jadranu. Znate da je Jadransko more jedno od 10 najljepših mora u Europi. Mislim da sam to čuo. To nisam znala. Ja sam bio na severozapadu, gdje je priča zavala. Tamo je zarobljeno mljevito tlo dubine do 100 metara, s najvećom dubinom u Jabučkoj dolini, 243 metra, a ne zmaši to. Meni je rođak pričao da u jugo-jadranskoj dubljoj zavali nalazi najveću dubinu od 1233 metra. Znači, Jadransko more udubljenje između planinskih lanaca Apenina, Alpa i Dinarida. Joj, kako bih htjela vidjeti te planine. Ja sam ih od uvijek htjela vidjeti. Pitam se, znate li kako je nastala današnja obalna linija? Ne znam, ali ti očito znaš. Otapanjem leda oblikovala se naša obalna linija. Sjetite se nastanka obalnog reljefa. Pa da, sjeverni je dio Jadrana nastao zbog izdizanja morske razine za oko 100 metara. Pa to je transgresija. Zgodno je ovo dijeljenje znanja. Sigurno znate da su brojni otoci posebnost Jadrana. Paralelno se pružaju s kopnom, pa se hrvatska obala naziva dalmatijskim tipom obale. Prika! Je li istina da je obzovo najviši vrh od svih vrhova na otocima? Čula sam da iznosi 568 metara. Ne, nije najviši vrh, ali je visina točna. Najviši vrh je na Braču, Vidova gora od 780 metara. Ja sad moram ići. Ajde me odprati, Jura. Ajde, idemo i mi, ajde.